U opštini Gradiška još jedan uspješno realizovan infrastrukturni projekat u mjesnoj zajednici Mašić i na upotrebu je predata nova asfaltirana dionica puta dužine 2200 metara. U zaseoku Gaj do sada nije bilo asfaltnog puta. Mještanima je posebno bilo teško u jesen i zimu. Blatu, ovdje je bila neka crvena zemlja, pa ovo znači nešto što ne može čovjek da usporedi u onijem danima, a naročito posljednjih godina ovo smo trebali i ranije imati. Zadovoljan sam što je napraviti ovaj put i ova crkva ovdje u tom mome Zavičaju gdje sam ja rođen i živio kao dijete i omladinac i tako dalje. No asfaltirani putni pravac Mašić je povezuje sa regionalnim putevima Nova Topola Čatrnja i Dušanovo Turijak. Stanovnici su savremenom saobraćajnicom povezani sa Gradiškom, odnosno Banja Lukom. Suština je opredeljenje lokalne uprave da upravo radimo ovakve investicije, da napravimo lokalnu infrastrukturu, da građani mogu za 15 minuta da budu u Gradišci, za 45 minuta u Banja Luci, da ostanu da žive ovdje, da razvijaju svoje privredna gazdinstva. Da bi se mladi odlučili za ostanak na selu, u Mašićima je potrebno realizovati još neke projekte koji napređuju uslove u ovom mjestu. Rekonstrukcija škole. Škola je jako u lošem stanju i ima tu nekih 30 đaka. Dom ima nešto da na njemu da se radi. Do kraja građevinske sezone slične aktivnosti na putevima planirane su i u ostalim dijelovima opštine.